Dobro večer, poštovani gledaoci, vreme za Dnevnik N1, vijest dana. Nezvanično iz Savjeta ministara, dug Agrokorovih kompanija prema dobavljačima najmanje 250 miliona konvertibilnih maraka. Podatke o pravom iznosu duga očekuju od Agrokorovih kćerki firmi u Bosni i Hercegovini. Slijede sastanci. A u Dnevniku večeras gledajte i ove priče dana. Na granici sa Evropskom unijom od sutra nova pravila. Najavljene sistemske kontrole svih putnika na vanjskim granicama Šengena. Sarajevo obilježava svoj dan izo manifestacija od polaganja cvijeća na spomenicima do ispijanja kafe sa gradonačelnikom na Baš Čarši. Ujedno obilježava se i 25. godišnjica početka opsade grada u posljednjem ratu. Večeras i dodjela 600 aprilskih nagrada. Četvrti dan protesta građana širom Srbije, pojedine studentske organizacije ograđuju se od studenata koji su iznijeli zahtjeve, a ima i najava kontraprotesta u znak podrške Aleksandru Vučiću. Kiša u Bosni i Hercegovini i narednih dana. Sunčano od nedjelje. Izgleda da je kriza mnogo veća nego što jeste. Tako je slučaj Agrokor opisao ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Kolegi Savjeta ministara Bosne i Hercegovine obavio je konsultacije. Raspolažu sa nezvaničnim podatkom od 250 miliona duga za dobavljačima. U narednim danima zakazuju sastanak sa upravama Agrokorovih kompanija u Bosni i Hercegovini. Nadležni zbrajaju dug Agrokorovih kompanija u Bosni i Hercegovini. Tako je stigao novi nezvaničan podatak Savjeta ministara. Najmanje 250 miliona maraka duga dobavljačima. Pravi iznos nadležni očekuju od uprava razgranate mreže Agrokorovih kćerki firmi u BiH. U sljedeće sastanci. Radi se o više hiljada radnih mjesta, nekoliko hiljada. Radi se o značajnom dugu dobavljačima u Bosni i Hercegovini. Moje informacije govore da se radi o najmanje 250 miliona konvertibilnih maraka i to zaslužuje da se aktiviraju nadležne institucije i entitetske, naravno i sa nivoa Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. O mogućim štetnim posljedicama za Federaciju Bosne i Hercegovine zbog finansijskih problema koncerna Agrokor raspravljala je i vlada ovog entiteta. Uputit će inicijativu državnom nivou zbog mogućih posljedica na javne prihode BiH, domaće dobavljače i zaposlene u Konzumu. 36% tržišnog kolača je u rukama Konzuma, lider sa 42% je Bingo. Mnogo veći je problem sa dobavljačima, njih negdje oko 450 miliona maraka mi smo sabirali dobavljače, no međutim to nije slučaj Tuša, realno Konzum ima imovinu. Znači koliko bi se bilo što dogodilo, međutim Hrvatska je pozvana da sistemski rješava taj problem. Dok nadležni zbrajaju milione duga, iz Konzuma odgovor da posluju redovno i štite interese radnika, nema preciznog stava o navodima da se pojedinim radnicima otkazuju ugovori o radu. Poslovni procesi kompanije Konzum odvijaju se u punim kapacitetima kao i do sada, te činimo sve da u interesu naših zaposlenika, partnera i kupaca i dalje nastavimo stabilno poslovati. Odnosi sa našim dobavljačima nisu promijenjeni, te smo otvoreni i za svaki vid komunikacije sa nadležnim strukturama vlasti. Ne treba dizati paniku jer ni jedan, reći ću, proizvođač iz Bosne i Hercegovine ili netko ko radi uslužne djelatnosti za Agrokor nije se obratio Vanjsko-trgovinskoj komori Bosne i Hercegovine sa težnjom ili traženjem da se zaštite njegova prava. U evidencijama nadležnih stoji da firme Agrokora u BiH redovno plaćaju obaveze državi. Podaci govore da do kraja marta nijedna firma nema dugovanja po osnovu PDV-a. U prošloj godini platile su više od 20 miliona maraka. Od toga najviše Konzum, preko 8 miliona, Sarajevski kiseljak više od 6 i Ledo Čitluk oko 4 miliona. Milica Vučetić, N1, Sarajevo. Zemlje Zapadnog Balkana ekonomski rastu brže nego u 2015. a Bosna i Hercegovina bi u ovoj godini mogla zabilježiti rast od 3,2%. Sve su to projekcije Svjetske banke u BiH koje su predstavljene u Sarajevu u okviru izvještaja Brži rast, više radnih mjesta. Izvještava Tina Jelin Dizdar. Ekonomski rast u Bosni i Hercegovini, koji u prošloj godini dostigao 2,8%, do kraja godine trebao bi porasti na 3% u srednjoročnom periodu. Nezaposlenost je smanjena sa 27,7% prošle godine na 25,4%. Siromaštvo stagnira.
U Bosni i Hercegovini nije došlo do značajnih promjena po pitanju deficita tekućeg računa, što je svrstava u jednu od rijetkih ekonomija koje bilježe taj trend. Došlo je ipak i do povećanja izvoza, ali i uvoza, ali do povećanja izvoza je došlo u značajnoj, dakle, mnogo više je povukla ta strana, dakle, izvozna nego uvozna, tako da je neto efekat bio takav da tekući deficit u principu je bio povoljniji. Strane direktne investicije su, nažalost, u Bosni i Hercegovini, ukoliko je poredimo sa zemljama Zapadnog Balkana, na najnižem nivou. Kao glavni domaći rizik, u izvještaju Svjetske banke navodi se politički ambijent opterećen tenzijama koje koče reformske procese u zemlji. Urgentne akcije preporučuju zaostalo i razvoj sektorskih politika. Izgledi i projekcije za naredne 4 godine su ipak izuzetno dobre u odnosu na protekle godine. Do kraja 2017. godine očekuje se rast GDP-a od 3,2%, u 2019. godini čak 4%. Treba reći da u ovom pregledu nisu uzete u obzir niti posljednji događaji koji se odnose na neizvjesnost daljih tranših MMF-a, ali ni činjenice da se reformski zakoni u Bosni i Hercegovini slabo usvajaju, još slabije provode. Dakle, ove pozitivne projekcije za 17. i 18. su bile zaista jedna vrlo ambiciozna priča koja je trebala doći u kontekstu pozitivnih pomaka u reformskoj agendi, i bojim se da sada pričamo o nečemu što je već u stvari done deal ili završena priča, a ta priča nema pozitivan ishod kada su ove pretpostavke u pitanju za Bosnu i Hercegovinu. Uredu Svjetske banke danas su potvrdili kako je moguća revizija projekcije ekonomskog rasta ako Bosna i Hercegovina ostane bez tranši MMF-a, no o tome je rano govoriti. Koliko je ona izvjesna, odgovor dijelom nudi i današnje saopćenje MMF-a u kome se navodi kako će neusvajanje seta zakona o akcizama i zakona o osiguranju depozita imati implikacije na mobiliziranje vanjskog finansiranja za prijeko potrebne infrastrukturne projekte, odnosno da se očekuju značajna kašnjenja u zaključivanju prvog pregleda programa. Nije precizirano kolika. Tina Jelin Dizdar, N1 Sarajevo. A u nastavku Dnevnika pogledajte. Od sredine aprila sankcije energetske zajednice država nehaje. Unutar zemlje nove optužbe za pokušaj preuzimanja monopola u elektroenergetskoj oblasti. Sjednica Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine biće održana sutra. Novina u odnosu na prethodnu sjednicu je što će se na njoj pojaviti delegati iz reda SNSD-a i DNS-a. Ovo je potvrdio i član kluba Srba u Domu naroda iz reda SNSD-a, Sredoje Nović. Nović kaže da su stavovi njegove stranke jasni, ali da će ipak prisustvovati sutrašnjoj sjednici. Inače, na sjednici će se naći i set zakona o akcizama po hitnoj proceduri, iako u tom obliku nije prošao u predstavničkom domu. Naravno da hoćemo. Mi smo to podržali u predstavničkom domu jer smatramo da reforme nisu švedski sto, pa da uzmete nešto što vam se sviđa, nešto što vam se ne sviđa. Ako odlučite da želite mijenjati u zemlji stanje, ako želite da idete bliže korak Evropi, onda morate i donositi, usvajati teške zakone i zakone koji ponekada nisu popularni za vladajuće garniture. I kolegi je dužan ove tačke uvrstiti u dnevni red na način da se Dom naroda izjasni da li prihvata razmatranje ovih zakona po hitnoj proceduri. Ukoliko krećete na put, od sutra se pripremite na nova pravila. Najavljene su sistemske kontrole svih putnika na vanjskim granicama Schengena, zbog čega se očekuju duža zadržavanja na graničnim prelazima sa Slovenijom i Hrvatskom. Građani Bosne i Hercegovine koji predstojeći vikend, uskršnje praznike ili ljetni odmor planiraju provesti u nekoj od zemalja Evropske unije, pri tome koristeći granične prijelaze ka Hrvatskoj, neka se spreme na možda i višesatno čekanje te posebne preglede. Izvinjenje zbog tih neugodnosti već je pristiglo od hrvatskog premijera Plenkovića. Budimo sasvim otvoreni, usmjereni prije svega na sigurnost ljudi i na bolje kontrole i sprječavanje prolaska onih koji bi se eventualno unutar Evropske unije željeli upustiti u eventualne kaznene
radnje. Tako će, na primjer, građani Bosne i Hercegovine svakako morati posjedovati validne pasoše koji ne ističu najmanje 3 mjeseca prije datuma planiranog povratka. Morat će opravdati svrhu i uvjete boravka te prikazati određena novčana sredstva kojim će finansirati boravak kao i povratak. U bazi podataka ne smiju imati bilo kakve informacije koje bi mogle ukazivati da će narušavati javni red i mir. Ipak za Bosance i Hercegovce ovakve mjere sigurnosti nisu ništa novo. Svako lice kontrolisano, svaka putna isprava kontrolisana nazim da su u optičkim čitačem uzimani svi podaci, a vidjeli ste tamo kad su ulazili građani Evropske unije da je to bilo daleko brže. Državljanin treće zemlje mora raspolagati sa 70 eura po danu namjeravanog boravka u Republici Hrvatskoj ukoliko nema osiguran smještaj na području Republike Hrvatske. Ukoliko ima uplaćen turistički aranžman, onda je to 30 eura po danu boravka. Čak i građani zemalja članica Evropske unije, iako to do sada gotovo da i nije bio slučaj, bit će podvrgnuti posebnim provjerama kroz dvije baze, nacionalna baza MUP-a Hrvatske te baza Interpola. Provjere po osobi bi mogle trajati i do 20 sekundi i upravo su ove novine razlog najavljenih gužvi. Ako uzmete u obzir da je preko državnih granica Republike Hrvatske za prošlu godinu bilo nešto preko 163 milijuna prelazaka, pa onda ako to pomnožite sa 10 sekundi, znatno dulje će biti vrijeme čekanja. 76% osoba koje su do sada prelazile hrvatske granice imale su pravo slobode kretanja u skladu s pravilima Unije, ali od sutra i oni podležu posebnim provjerama. Nova pravila mnogo ne pogađaju graničnu policiju Bosne i Hercegovine, ipak čelni ljudi ove institucije danas su bili na sastanku u Zagrebu. Adisa Imamović, N1, Sarajevo. Bosna i Hercegovina bi se od polovine aprila mogla suočiti sa sankcijama energetske zajednice jer do 31. marta nije usvojila zakon o regulatoru, prenosu i tržištu električne energije i gasa. U međuvremenu stižu nove optužbe za opstrukcije i pokušaj preuzimanja kompletnog monopola u ovoj oblasti u Bosni i Hercegovini. BiH je propustila još jednu priliku za usvajanje zakona o električnoj energiji i plinu. Tim činom ne samo da je prizvala sankcije, nego i pokazala stepen neozbiljnosti na evropskom putu, navode iz energetske zajednice. U svemu, kažu, gube potrošači, u ovoj oblasti vlada pravni haos. Koji nekima odgovara, neki imaju profit od toga i naravno predstavljaju bilo kakav pokušaj da se stvari pravno srede kao popuštanje nekoj drugoj političkoj opciji. Iz kompanije BH Gas kažu da trenutni prijedlog jeste popuštanje. Podržavaju zakon koji neće dozvoliti entitetskim regulatornim tijelima da drže monopol nad transportom i cijenama gasa. Koliko god posljedica po nas bila, entiteti ne mogu nadzor nad gasom vršiti. To treba da vrši kao što radi elektroprenos u državi. Znači kompletan kontrolu snabdijevanja gasa treba da radi državni nivo. BH Gas, kažu, podržava i treći energetski paket koji predviđa državi ovlasti nadzora u gasnom sektoru, određivanje kapaciteta prolaza, transport, tarife, metodologiju. Ne vjeruju u sankcije jer ih ne predviđa ni ugovor o uspostavi energetske zajednice. To ne postoji. To je izmišljotina gospodina Kopača. Drugo, nigdje, ni na jednom mjestu nema, znači nije obaveza energetske zajednice da daje saglasnost ili da ona određuje koji su projekti prioriteti. Trenutno u BiH postoji jedan cjevovod na koji bi uskoro mogao ići još jedan priključak do Bijeljine. To bi opteretilo sistem i ugrozilo kapacitet isporuke gasa do Sarajeva. Prozivke i optužbe postaju sve otvorenije, a zakona u ovoj oblasti u Bosni i Hercegovini i dalje nema. Iako su prethodnih dana bili izloženi brojnim optužbama za opstrukcije i formiranje novih cijena gasa, iz kompanije BH Gas danas odgovaraju te optužuju upravo energetsku zajednicu da udovoljava interesima lobija iz Republike Srpske. Tražili smo da nam kažu na koji konkretno lobi misle. Prvi gas res gospodin Puhalac, Republika Srpska, a naredni lobiji su Srbija. Otvoreno, jasno, glasno. Prema danas prezentovanim podacima Eurostata ovako stoje cijene. U BiH je gas prilično skup, ali ne i najskuplji u regiji, kažu. Ono čega će u našoj zemlji nedostajati su projekti finansirani EU novcem, ali i nove trase i novi cjevovodi. Opstrukcija, priča o gubljenju nadležnosti i uticaju lobija sigurno ne fali. Edip Bajrović, N1 Sarajevo.
Opsada Sarajeva započela je u noći sa 4. na 5. april 1992. godine i trajala je 1425 dana, što je jedna od najdužih opsada u istoriji ratovanja. Za vrijeme opsade prosječno je palo 329 granata dnevno na Sarajevo. Nanesena je ogromna šteta na civilnim, kulturnim i vjerskim objektima. Ipak, glavni grad i danas živi i na ovaj 6. april obilježava svoj dan. A u nastavku o tome će naši reporteri, Vlado Marić će nam govoriti o opsadi Sarajeva, dok je Aida Hadžimusić u gradskoj vijećnici, odakle će nam prenijeti atmosferu pred dodjelu 6. aprilskih nagrada. Procjenjuje se da je za vrijeme opsade Sarajeva ubijeno oko 12.000 ljudi. Tokom opsade na aerodrom Sarajevo je sletjelo i uzletjelo više od 10.000 aviona u kojima je dopremljena humanitarna pomoć i odvoženi ranjeni civili na liječenje. Vlado, i danas se Sarajlije prisjećaju teških trenutaka tokom opsade, naročito oni koji su izgubili najmilije. Šta je njihova poruka? Tako je, Darko, Sarajevo se prisjeća dana prije 25 godina kada je promijenjena slika glavnog grada Bosne i Hercegovine kakvog smo do tada poznavali. Počela je opsada glavnog grada Bosne i Hercegovine, najduža opsada u povijesti, modernoj povijesti čovječanstva. Dnevno na Sarajevo, na glavni grad Bosne i Hercegovine, u prosjeku je ispaljivano sa okolnih brda oko 330 granata, što znači za sve te dane otprilike oko pola milijuna projektila ispaljeno je na glavni grad BiH. Sarajlije su 1600 dana živjeli bez električne energije, bez vode, bez hrane, a ono što je najgore od svega, svakoga dana ovdje u prosjeku ubijeno 8 osoba, od kojih jedno dijete. U Sarajevu je tijekom opsade ubijeno više od 11.500 osoba, od kojih je bilo 1600 nevine djece. Ovaj spomenik ovdje iza mojih leđa, spomenik ubijenoj djeci Sarajeva, podsjetnik je na ubijenu mladost Sarajeva. Njihovi roditelji danas, 20 godina poslije, kažu: bol je ista. Ovo je njihova priča. Granate, snajperski napadi, ubojstva, ranjavanja, sasvim običan život pretvorili su u pravi ratni pakao. Tijekom opsade grada, dnevno je u Sarajevu ginulo najmanje 8 osoba, među njima i jedno dijete. Samo mjesec dana nakon početka opsade, život Fahrudina Kučuka zauvijek je izgubio onaj pravi smisao postojanja. Njegova kćerka Aida, tada 5,5-godišnja djevojčica, bila je prvo dijete, prva žrtva koja je stradala u opsadi Sarajeva. Bio je sunčan, lijep dan, 1. maj. U Orčahanu smo sjedili, tad sam je zadnji put i ljubio i milovao, držao u krilu, pričao sa njom, naravno ne slutić da je to zadnji susret. I pogled u sadašnjost, neka nova djeca, ali ne i Aida. Da je preživjela ratne strahote, danas bi imala 30 godina. Imala bi svoje snove, svoje želje, svoj život, ali sve je nestalo u trenutku. Pa ja mislim da mi je svaki dan sve teži i teži iz razloga što upravo ovo propitivanje stalno, fali mi da ja vidim to odrastanje i sve. Nadam se da negdje gleda sa boljeg mjesta i da odobra ovo sve što radim, bez zadovoljna svojim taticom. Tisuće ovakvih tužnih sudbina napisano je u Sarajevu. Nevina djeca stradavala su u stanovima, školama, na igralištima. Među njima je bio 11-godišnji Danijel. Ješta, to je moj sin bio. Da, ništa da kažem. Ništa, ništa. Tuga. Tuga. Danijel je stradao na ovom mjestu tijekom igre. S još 5 dječaka i djevojčica. 23 godine poslije, njegova slika i sjećanje na nasmijenog dječaka jedino je što je ostalo njegovoj majci Barbari. Slika je jedina uspomena danas? Jedina uspomena. Imam jedan njegov crtež, autić i to na njega. Barbarina mlađa kćerka tog kobnog dana uspjela je preživjeti. Danas ima 33 godine, Danijel bi imao 34. Kad pođem u trolejbus, u tramvaj, pa vidim generacije učenika i duško. Zamišljam i gledam kroz njihove poglede, njega traži. Njega. 20 godina nakon rata ovaj spomenik nije mi je podsjetnik na ubijenu mladost Sarajeva. Neke nove generacije, nova mladost, danas odaje počast djeci koja tu mladost nisu uspjela doživjeti. Da se ne zaboravi ono što je počelo prije 25 godina. I ovaj vapaj... Djecu ne vi ubijate! Djecu ubijate! Vapaj za život koji tada nitko nije želio uslišati. Da jeste, danas bi sve bilo potpuno drugačije.
Danas bi bilo potpuno drugačije, ali nije. Međutim, prije 20 ljeća pokušali su ubiti Sarajevo, pokušali su ubiti Sarajlije, ali nisu. Sarajevo i danas živi i šalje poruku da se više nikad i nikom ne ponovi. Bio to naš reporter Vlado Marić. A brojnim aktivnostima obilježava se 6. april, dan grada Sarajeva. Pripremljen je bogat kulturno-umjetnički i sportski program, a na Baščaršiji su građani imali priliku popiti kafu sa gradonačelnikom Sarajeva. Ipak na današnji dan nisu zaboravljeni ni oni kojih više nema. Polaganjem cvijeća i odavanjem počasti na nekoliko lokacija u Sarajevu započelo je obilježavanje Dana grada. Spomenik ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva je priča za sebe. Ni 25 godina nakon početka opsade, tuga i bol nisu nestali. 1600 djece je tokom 44 mjeseca opsade izgubilo svoje živote. Kazati tugu i bol ne mogu da kažem. Ništa ne ide unaprijed, samo idemo unazad. Ja ne znam šta, kako i čemu sve ovo vodi. Sve će biti proći, ali ipak grad Sarajevo nikad ne može biti pokoren. Da nikad ne dozvolimo mi građani da nas takvi ljudi uništavaju i da budemo jači, jednostavno da se borimo, da budemo ne sa oružjem jači, nego sa pameću. Ovaj dan ima više značenja. Grad slavi svoj rođendan, oslobođenje od fašizma, ali i početak opsade koja je ostavila trajne ožiljke. Tako samom gradu Sarajevu, koji i dalje prkosi svojim postojanjem, tako i one na srcima onih koji su izgubili najmilije. Tuga i ponos su osjećaji koji se danas miješaju. Ona utjeha koja je mogla nama najviše značiti, izostala tu je pravda. Evo još nikada počinioci i zločinci nisu procesuirani za 1600 ubijene djece. Na drugom kraju grada, na Baščaši, drugačiji prizor. Velika džezva, kafa i gradonačelnik Sarajeva, koji je došao da sa građanima popije kafu i popriča. Kaže da će ovakva komunikacija biti i češća. Koji je bolji način od direktne komunikacije sa građanima grada Sarajeva na ovaj način? Evo danas svečana kafa, a u budućnosti ćemo svakako imati dane kada će biti gradska uprava na raspolaganju za direktna pitanja svim građanima grada Sarajeva. Tako su pojedinci došli sa već spremnim pitanjima. Ponio sam baš jedan papir koji sam 26. februara poslao gradonačelniku i evo 40 dana je prošlo, nije mi odgovorio. A u papiru, evo ima to tu, piše kako je nečistoća u gradu i zašto Džemal za čišćenje grada ništa ne reaguje. Vrhunac obilježavanja 6. aprila, odnosno 555 godina od postojanja grada Sarajeva, dogodit će se večeras u 19:30 i to u gradskoj vijećnici održavanjem svečane sjednice gradskog vijeća, gdje će nakon neformalnog programa te obraćanja zvaničnika biti uručene i 6. aprilske nagrade. Mija Bojičić, N1 Sarajevo. Ipak danas je u Sarajevu svečano. Ovog 6. aprila obilježava se i 555 godina od postojanja grada Sarajeva, ali 72 godine od oslobođenja grada u Drugom svjetskom ratu. U gradskoj vijećnici uskoro će početi i dodjela 6. aprilskih nagrada, Aida Hadžimusić prati dodjelu. Aida, ko su ovogodišnji dobitnici nagrada grada Sarajeva? Darko, prije svega da kažem da svečana sjednica gradskog vijeća počinje u 19:30. Ovdje je sve spremno, gosti su stigli, a na projektoru iza mene na ekranu iza mene ispisuju se imena dobitnika 6. aprilske nagrade od 56. godine do danas. Ove godine dobitnice 6. aprilske nagrade su udruženje Haver, udruženje za zaštitu historijskih vrijednosti, potom udruženje Fama metodologija, oni se inače bave kreiranjem zajedničkog regionalnog narativa o raspadu bivše Jugoslavije. Počasnim građaninom Sarajeva biće proglašen Edmund Offerman, čovjek koji je donirao najviše stava za obnovu Trebevičke žičare. Pojedinačna nagrada ove godine biće dodijeljena Dini Merlinu, jednom od najvećih umjetnika jugoistočne Evrope. Dakle, kao što sam rekla, svečana sjednica počinje u 19:30. Za sami kraj željela bih samo izdvojiti neke od dobitnika 6. aprilske nagrade od 56. godine do danas. Prvu nagradu dobio je jedan od najznačajnijih slikara bivše Jugoslavije, Vojo Dimitrijević. Među dobitnicima su i Meša Selimović, Mak Dizdar, Abdullah Sidran i brojni drugi. Prošle godine nagradu je dobio Milomir Kovačević, strašni fotograf koji je dokumentovao rat u Bosni i Hercegovini. Podsjetit ću samo još naše gledaoce da sve mogu gledati uživo u našem programu od 19:30. Darko. Bila je ovo iz gradske vijećnice, naša reporterka Ida Hadžimusić.
Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je optužnicu koja bivšeg direktora uprave za indirektno oporezivanje Kemala Čauševića tereti za zloupotrebu položaja, a Sedine Takarića za davanje dara. Čaušević je optužen za primanje dara, pranje novca te zloupotrebu položaja, a Karić da je kao vlasnik firmi Obitex i KS Obitex davao novac Čauševiću za uvoz tekstila u periodu od 2007. do 2011. godine. Čaušević je optužen i da je od novembra 2004. do kraja 2012. godine kupovao nekretnine u vrijednosti veće od milion maraka, da bi novac za koji je znao da potiče iz krivičnih djela stavio u legalne tokove. Nastavljaju se protesti građana širom Srbije. Danas je četvrti dan kako ljudi nezadovoljni izbornim rezultatima i kako ističu neregularnim uslovima u kojima su održani predsjednički izbori izlaze na ulice u gradovima širom Srbije. Zvaničnih organizatora protesta još nema. O zahtjevima i reakcijama na proteste u Srbiji reći će nam naši reporteri. U Beogradu je Jovana Štetin, u Novom Sadu Miodrag Sovilj, a u Nišu je Gordana Bjeletić. U Beogradu je juče bilo manje onih koji protestuju zbog izbornih rezultata na predsjedničkim izborima u Srbiji. Jovana, šta se danas dešava i kakve se poruke čuju? Dakle, četvrti dan za redom u Beogradu se održavaju studentski protesti. Oni su počeli okupljanjem na platovu ispred Narodne skupštine u 18 sati i evo mi se zajedno sa njima trenutno nalazimo u protestnoj šetnji. Centralne gradske ulice su zatvorene i po mojoj slobodnoj proceni ovde ima nekoliko hiljada studenata. Oni poručuju da, kako su već svih ovih prethodnih dana tvrdili, neće priznati izborne rezultate jer su ovo, kako oni kažu, protesti protiv diktature Aleksandra Vučića. Samo još da kažem da se studentska konferencija Univerziteta Srbije danas ogradila od ovih protesta. Kažu da nemaju ništa sa tim jer smatraju, kako tvrde, da studenti treba na drugačiji način da ostvare svoja prava. Ja ću podsjetiti da su organizatori ovih protesta još uvek nepoznati. Bila je ovo Jovana Štetin iz Beograda, a u nastavku ćemo do Novog Sada. Zahtjevi studenata upravo su i počeli iz Vojvodine. Miodraže, šta se danas dešava u Novom Sadu? Stigao je i poziv za organizovanje kontraprotesta. Ko stoji iza njega? Upravo tako, protesti se i pored svega toga i danas održavaju i možemo da kažemo prema nekoj također slobodnoj proceni da su i masovniji nego juče. Radi se definitivno o hiljadama mladih ljudi koji su pre par minuta prošli iza nas. Maršruta protesta još uvek nije poznata, oni praktično to ne otkrivaju ljudima koji dolaze na proteste, upravo iz bezbednosti. Budući da policija vrlo slabo i obezbeđuje ove skupove, tako da praktično bezbednost i prevencija eventualnih incidenata u potpunosti je ostavljena na organizatorima ovog protesta iz studentskog pokreta Novi Sad. Stigla je i najava kontramitinga za subotu u 17 sati na Centralnom gradskom trgu u Novom Sadu. Potpisalo ga je udruženje Pokret, koje je za sada nepoznato, međutim, osoba koja je potpisala saopštenje u ime tog pokreta je prilično poznata, budući da se nalazila na naslovnoj strani jednog tabloida bliskog vlasti, tvrdeći kako su mu opozicioni kandidati za predsjednika nudili novac za destabilizaciju države, a također učestvovao i kao govornik na nekim tribinama zabranjenih nacionalističkih organizacija. Još uvek nije poznato kako taj kontramiting će izgledati, međutim, mi ćemo u svakom slučaju biti tu da i to ispratimo. Bio je to naš reporter Miodrag Sovilj uživo iz Novog Sada, a u nastavku idemo do Niša. I večeras na jugu Srbije protesti, Niš, Leskovac, Vranje. Gordana, kakva je atmosfera u Nišu? Ima li tamo najava i izjava poput onih u Beogradu i Novom Sadu? Ne, u Nišu nije bilo nikakvih zvaničnih reakcija protiv ovih protesta, niti najave bilo kakvih kontramitinga. Sa druge strane, podsjetiću da i ovi protesti nemaju svog zvaničnog organizatora, s obzirom da ti skupovi nisu prijavljeni, niko zapravo ne želi da preuzme odgovornost za organizaciju skupova. Kažu studenti na ovim mitinzima, govore da je reč o spontanom izražavanju nezadovoljstva na ulici, da je to njihovo pravo i da će tako nastaviti da rade kao i prethodnih večeri. Ovo je četvrto veče kako protesti traju i večeras na ulicama Niša
najviše je mladih od kada je protest počeo i večeras su krenuli sa okupljanjem na trgu i do sada je to bilo tako, usput su im se kako je trajala protestna šetnja ljudi pridruživali, tako da u stvari ka na kraju protesta zapravo bude najviše ljudi, tako i večeras ne najavljuje se kuda će prolaziti, nema nekog vidljivog policijskog obezbeđenja, jedino policajci u civilu koji snimaju ove skupove i saobraćajna policija. Vidjet ćemo gde će se večeras završiti skup, inače do sada nikakvih incidenata u Nišu nije bilo. Bila je ovo uživo iz Niša naša reporterka Gordana Bjeletić. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine zauzima 29. mjesto na novoj FIFA-inoj rang listi sa 815 bodova. U odnosu na prošlomjesečnu listu, reprezentacija Bosne i Hercegovine nije zabilježila pomak. Prva je reprezentacija Brazila, a na lidersku poziciju se vratila nakon 7 godina. Na prvom mjestu Brazilci su zamijenili najveće rivale Argentince, dok je treću poziciju zadržala Njemačka. Belgija zauzima 7. mjesto i najbolje rangirani protivnik Bosne i Hercegovine u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, dok je selekcija Grčke, s kojom se Bosna i Hercegovina sastaje u junu, na 39. mjestu, što je za 7 pozicija bolje nego prošli mjesec. Narednu listu FIFA će objaviti 4. maja. A mi za kraj gledamo prognozu vremena. Razmjerno brzo se tijekom dana preko naših krajeva premještao ovaj oslabljeni frontalni poremećaj. Sa zapada kontinenta jača anticiklona i polako se situacija stabilizira, no još sutra će nad našim krajevima kružiti taj vlažan i hladan zrak. Prema večeri tijekom iduće noći, nakon prolaska spomenute fronte i djelomičnog razvedravanja, ponovno oblačnije, osobito u Bosni, ali zadržat će se uglavnom suho, tek u planinama može nakratko biti slabe susnježice ili snijega. I tijekom dana pretežno oblačno, do sredine dana će na sjeveru i istoku biti i slabe kiše, nešto izglednije poslije podne. U Hercegovini postupno sve sunčanije, a u drugom dijelu dana sunčano će čak i prevladavati. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni, u istočnoj Posavini još povremeno i pojačan. Osjetno hladnije bit će tijekom iduće noći. Najniže temperature u nizinama uglavnom ispod 5 stupnjeva, a u Goriju i Kotlinama čak i oko nule. Svježije no prijašnjih noći čak i na jugu zemlje. Najviše dnevne temperature još malo niže nego danas. U Bosni većinom između 9 i 13 stupnjeva, a u Hercegovini uglavnom oko 17-18. Usprkos manjku sunčana vremena, osobito u Bosni, postupna stabilizacija povoljno će djelovati na većinu ljudi, tek vodite računa o nešto hladnijem jutru prilikom izbora odjeće. Za vikend zatim sve sunčanije i stabilnije, tek nešto više oblaka prije podne na sjeveroistoku gdje još uvijek može biti i slabe kiše. Od nedjelje nakon hladnog i prohladnog jutra danju osjetno toplije, a početkom idućeg tjedna uz pregrš sunca temperature posvuda ponovno iznad 20 stupnjeva. Toliko o vremenu, vidimo se. Dnevnik TV televizije N1 je završen. Uskoro idemo do gradske vijećnice u Sarajevu na dodjelu 6. aprilskih nagrada. Sve novosti pratite na portalu n1info.com. Hvala za pažnju i prijatno večer.